Postupno kroz sve faze su se razmatrale bitne etape u planu logističke podrške, počevši od formiranja samih ljekarskih ekipa zajedno sa sanitetskom opremom i sanitetskim vozilima. Na sastanku je konstituisan i pododbor. Gotovo cijela Bosna i Hercegovina, posebno federacija, će dati ono što je najsposobnije u ovom trenutku kako bi se na jedan dostojanstven način ispratili svi učesnici marša mira iz pravca, dakle Nezuk do Potočara, također iz pravca Žepa do Potočara, a samim tim i 10. i 11. jula svi ti učesnici i ostali brojni gosti koji će doći na dženazu će biti adekvatno sanitetsko zbrinuti. Na sastanku je konstituisan pododbor, izabrana dva potpredsjednika i sekretar pododbora i usvojen nacrt plana programa rada pododbora koji je upućen u dalju proceduru organizacije odboru na konačno usvajanje. Crveni križ Tuzlanskog kantona kao i svake godine uključen je u aktivnosti pružanja prve pomoći na trasi gdje ekipe pješače zajedno sa učesnicima Marša mira. Istovremeno ekipe Crvenog križa Federacije Bosne i Hercegovine i Tuzlanskog kantona učestvovat će zajedno u transportima povrijeđenih do najbliže zdravstvene ustanove ili do mjesta noćenja. Jedna ekipa Crvenog križa Tuzlanskog kantona zadužena je za obezbjeđenje ambulante u mjestima noćenja i pružanje usluga prve pomoći na tom području. Istovremeno jedan tim volontera angažovan će biti na podjeli na logističkim aktivnostima, odnosno na distribuciji vode i osvježenja i voća za učesnike, odnosno za učesnike pohoda. Dio volontera koji su uključeni u naše aktivnosti su zaduženi za obezbjeđenje logistike za naše potrebe, odnosno za smještaj učesnika. Na sastanku je rečeno i da oko 100 volontera Crvenog križa Tuzlanskog kantona učestvuje u ovom događaju.